Mohamadi, zatim u sredini Ali Ahmed Gazal, zatim Tarik Hamed, Nigera, ovog trenutka meč je počeo, nažalost sastav Nigera, tacije Nigera, evo ovde Salah, evo prilike, da li ima 11 terca, ima. Dobro, malo je istrčao ispred linije, ali svejedno, jako dobro je obavio ovde svoj Evo Salaha, Salah, nema pogotka! Zaustavio je njegov udarac. Nije iskorištena u drugom minutu meča kada je udarac Salaha sa bijele tačke. Vidite, to još jednom zaustavio odličan golman Kasali Dauda. Glavni arbitar koji iz Senegala i prestrogo svirao ovaj 11-terac. Udarac sada tamo. Konačno prihvata loptu Salah. Salah, vrlo lijepo. Evo šanse. Prilika 1-0. 1-0 Marwan Mohsen. Konačno je Nigerova odbrana jednostavno ispala. Neverovatno kako su zaboravili tamo na napadača Marwana Mohsena i ova je vrlo lako. Amana Sise, sada Salah, Trezeguet, nema pogotka. Kakva šansa. 18. minut meča. Jeste da Egipat vodi i da ima već zadovoljavajući rezultat, ali je prosto neverovatno šta su sve promašili u dosadašnjem toku dvoboja. Opet se otvara tamo Mohsen, evo ubacivanja za Trezeguet, međutim ovde je Inter... Novo ubacivanje, evo velike šanse, 2-0! 2-0! Ima Ashraf je strelac ovog pogotka. Kako je krenuo Egipat, mislim da će mreža Nigera biti dupke napunjena. Ima Ashraf, 27-godišnji štoper Al Ahlija, igra drugi put. To vrlo loše rade, neverovatna greška, Trezeguet, bit će 3 Salahu i on je naravno vrlo jednostavno i lako sproveo u mrežu. Penale će ih uvijek izvoditi, još jednom mu zaustavlja udarac Dauda, ali sada u drugom pokušaju Salah ipak postiže pogodak, 3-0 na isteku 30. minuta meča. Kako li će Niger proći u ovom meču? Ali Dauda ima zaista sjajan utjecaj za odbranu 11-teraca. 5 nastupa, opet sjajni Salah, opet Trezeguet i opet će biti vjerovatno. Nema ovoga puta 11-terca, nema 11-terca, ali zaista pretjeruju futbaleri Egipta sa ovim driblinzima. Vidite opet Salah ovdje, lopta u sredinu za Tenent iz Alžira. Ubacivanje ovdje Karume Futukume i udarac u Marua Šalabija. Šalabi se ovdje vrlo jednostavno oslobodio svog pratioca. Salah, Salah, El Šalabi, 4-0. Mohamed Salah za Salaha Šalabija, 4-0 vodstvo Egipta. Sjajna kombinacija, zaista. Evo opet radosti i vedrine na licima navijača reprezentacije Egipta. Drugu asistenciju već na ovom meču upisao je Mohamed Salah, postigao jedan gol bez obzira na to. Bez golova, da vidimo ovdje sada dobra situacija za Ahmada El Mohamadija. Prilika, 5-0, Salah gubi njegov gol. Evo Salah, mislim da bez obzira što on postigao daleko, daleko bitnije golove u svojoj karijeri, ovaj drugi na ovom meču mu i tekako znači, jer kažem, sve je posljedica tog njegovog kontinuiranog sukoba sa čelnicima fudbalskog, koji je poslao Hamed za El Mohamadija. Evo, konačno još jedne situacije i pogotka El Nenija. 6-0 će Egipat ovdje naneti katastrofalan poraz Nigeru. Jedan od težih poraza reprezentacije Nigera, kad smo već kod toga, najveći poraz koji ova reprezentacija zabilježila desio se 1961. godine, dva dana nakon njihovog prvog zvaničnog meča, tada su izgubili od Konga 10-0.